Komunikacija sa umjetnom inteligencijom početkom 2023. godine postala je naša svakodnevnica. Od ozbiljnih pa do šaljivih pitanja, malo ko je odolio izazovu da nešto priupita umjetnu inteligenciju. Tako se došlo i do pitanja iz svijeta sporta. Na pitanje o najboljoj fudbalskoj postavi svih vremena, ChatGPT odgovara da je izbor najboljih igrača svih vremena ovisan o subjektivnim preferencijama, eri u kojoj su ti igrači igrali i uticaju koji su imali na fudbal. Najbolja postava svih vremena prema ChatGPT-u je Lav Yashin, Cafu, Beckenbauer, Maldini, Roberto Carlos, Zidane, Maradona, Pelé, Messi, Cristiano Ronaldo i Ronaldo. U obrazloženju se navodi: ovaj sastav ima legendarne, najtalentovanije fudbalere koji su ikad igrali fudbal. Osvojili su brojne individualne nagrade i pomogli svojim ekipama da dođu do titula. Ipak, konačna odluka o najboljem fudbalskom sastavu svih vremena biće donesena na temelju individualnih mišljenja i na nju može uticati mnogo faktora. Šta vi mislite? Je li ChatGPT pogodio i vaš ukus?